Poštovani gledaoci, želimo vam dobrodošlicu u novo izdanje emisije Hronika Sana. Iz sadržaja današnje emisije ukratko izdvajamo. Protekle poplave uzrokovali su velike materijalne štete na području Donjeg i Gornjeg Kamengrada gdje se rijeka Bliha izlila iz korita i poplavila veliki broj stambenih i pomoćnih objekata građana. Ne valjamo nikad kraja, pa su se poslije poplava pojavila i klizišta. Najgore stanje po pitanju klizišta je u naselju Krče iznad Gornjeg Kamengrada gdje se pokrenulo obližnje brdo te ugrozilo stambeni objekat Admira Hodžića. Dogodilo se to prije dva dana, a Hodžić kaže kako je začuo buku koju je uzrokovalo klizanje zemlje. Trenutna je situacija takva da se zbog nešto hladnijeg vremena klizanje zemlje privremeno zaustavilo, ali posljedice mogu biti katastrofalne jer ogromne količine zemlje naprosto prijete da zatrpaju kuću. Hodžić kaže kako objekt živi skupo s majkom, bavi se poljoprivrednom proizvodnjom i nema dovoljno sredstava da sanira sadašnje stanje. Dodaje kako je potrebna što hitnija reakcija i pomoć očekuje od nadležnih institucija. Pa to se desilo u subotu kad je ona kiša padala, u kući mi je bil, samo se jednom nešto lupno da uzgo, ja izašao iz kuće, otpuklo je čašak. Ja sutra kad sam ustao, otpuklo je sve. I još da je nastalo padati, ono krenulo još. I kreće i danas da oni to, vaj pomalo onaci kreće. I to treba se rešavati što prije, ono znam kako, šta. Pozvao sam nova predsjednika mjesne zajednice Rajf, Karajković Rajfa da dođe da vidi, on je odmah došao. I ovdje dolaze su neke iz opštine, ovdje su gledali, poslikali i sad se to tako čeka, ne znam sad dalje šta kako. A treba rešavati što prije, ako krene, izbi u kuću, sruši kuću. Ja sam u subotu došao kući poslije podne, mene su pozvali, gospodin Hodžić, kaže klizište je krenulo, ja sam odmah momentalno iste minute stigao ovdje, pogledao sam, vidio sam da je zemlja krenula od ozgo, naslonila se na kuću, metar je imao već na kući. Pozvao sam dole u općinu, obratio sam se, dolazili su ljudi tu iz fonda da vide da li to može mašina da odradi, pa su poslikali, pa će dalje vidjeti. Pa ja ću dalje prijaviti, sad moram preko civilne zaštite da dođu da vide to, da se pomogne ome momku, jer jedva je on ovo napravio, sredio i sad nam se to sruši. A to nije neka velika investicija da se to očisti, sredi i da nastavi dalje živjeti. U proteklim poplavama brojnim građanima koji žive u slivu rijeke Blihe nanesene su štete kada se rijeka izlila iz svoga korita. U kritičnoj noći stradala je pekara Halilović. U ovome slučaju bilježimo i primjere solidarnosti među komšijama, jer su brojni mještani pružili pomoć vlasniku u kritičnim trenucima. Zahvaljujući tome, izbjegnute su još veće materijalne štete kada se radi o ovome privrednom subjektu. Prvo bi to htio bi da zahvalim znači, mještanima svojim, mjesne zajednice Donji Kamengrad, svojim komšijama koji su u roku, znači nekih 3-4-5 minuta došli, ne znam nija otkud, svi i uspjeli smo spasiti, znači svu tu materijalnu štetu koja bi mogla nastati. Pošto smo imali 30 tona brašna u magazinu, tako da smo uspjeli i mašine, a u nekom kratkom vremenu voda je znači došla do 30 cm znači u pekaru, tako da štete jeste bilo, ali u suštini sve na svom mjestu kako treba. Eto, počeli smo raditi sinoć. Jel to nevrijeme što je u subotu dogodilo, podeslo je veliki štetu napravilo u mjesnoj zajednici Donji Kamengrad. Veliko. Dole je ušla voda u kuće ljudima. Evo imamo jednu pekaru Halilović, koje vjerujte da smo u subotu navače jednu 30 do 50 momaka je bilo, trebalo je 30 tona brašna spasti čovjeku da ne propane. Propalo je toga dosta, ali uspjeli smo nešto, mašine smo uspjeli neke digniti. Ima veliku štetu pekara Halilović koja već ne radi 2-3 dana, to je veća šteta. Mašine su bile u vodi, sve je bilo u vodi kuće, pa sad očekujemo od vlasti općine Sanski Moli da izađu, da vide tu štetu, da pomognu ome narodu mjesne zajednice Kamengrad da dalje svoj život nastave da živi.
U međuvremenu utvrđene su preliminarne razmere štete koje su pričinile posljednje poplave. Ono što zabrinjava jeste najava novih padavina u narednim danima, koji će najvećim intenzitetom pogoditi upravo područje Zapadne Bosne. Zbog takvih pojava, nadležne službe, ali i građani trebaju biti u stanju pune pripravnosti. Prema preliminarnim podacima Općinske komisije za procjenu šteta, štete od posljednjih poplava općini Sanski most iznose oko 1,8 miliona maraka. Radi se o preliminarnim podacima koji su komisiji dostavljeni od strane mjesnih zajednica, dok će članovi komisije u narednim danima obilaziti ugrožena područja kako bi se utvrdio tačan iznos šteta. Inače, prema preliminarnim podacima Općinske komisije, u poplavama je oštećeno oko 50 stambenih i 30 pomoćnih objekata. Poplava je zahvatila i 4 privredna subjekta i radi se o firmama H-Modul, Stolarija Horozović, Bazeni u Husmovcima i Pekara Halilović u Donjem Kamengradu, a poplavljeno je 320 hektara poljoprivrednog zemljišta. Izvještaj sa preliminarnim podacima već je dostavljen kantonalnoj i federalnoj upravi civilne zaštite. Kako nas je upoznao Tehvid Hajrić, predsjednik Općinske komisije za procjenu šteta, nakon što je općina Sanski most formirala komisiju, koja je nakon toga sačinila preliminarni izvještaj, članovi komisije započeli su sa operativno-terenskim evidentiranjem šteta na materijalnim dobrima i u narednom periodu predstoji obrada prikupljenih podataka, nakon čega će se znati i preciznije brojke o visini nastalih šteta. U okviru komisije djeluje 5 radnih timova koji će obići kompletan teren koji je bio zahvaćen poplavama kako bi se precizno evidentirala sva nastala šteta. Svaki radni tim pojedinačno je dobio zaduženje da obiđe po jedan ugroženi reon, da evidentiraju i procijene nastalu štetu na individualnim stambenim objektima i poljoprivrednim usjevima. Iz Općinske komisije za procjenu šteta zamolili su građane za strpljenje i razumijevanje, jer predstoji veliki posao oko obilaska terena i procjene novonastale štete. Komisija će u narednim danima završiti procjenu, nakon čega će se sačiniti konačni izvještaj koji će biti upućen nadležnim institucijama na višim nivoima, od kojih se očekuje podrška u saniranju šteta. Premijer Unsko-sanskog kantona Mustafa Ružnić u funkciji komandanta kantonalnog štaba civilne zaštite USK sazvao je u Bihaću sjednicu štaba civilne zaštite na kojem je analizirano trenutno stanje na području kantona vezano za vremenske nepogode koje su zadesile ovaj dio Bosne i Hercegovine. Stanje u gradovima i općinama USK je teško. Poplave su uzrokovale najviše problema u Sanskom mostu, u Bosanskoj Krupi i Bihaću, gdje je proglašeno stanje elementarne nepogode. Vodostaji su trenutno u opadanju i stabilizacija vremenskih prilika doprinosi smanjenju rizika od daljih poplava, rečeno je. Štete će komisije tek trebati procijeniti, ali činjenica je da veliki broj građana čije su kuće poplavljene trpi, te štab civilne zaštite preporučio kantonalnoj upravi civilne zaštite da se ponovo obrati gradskim, odnosno općinskim upravama sa preporukom da pošalju zahtjeve za interventnu pomoć i sredstava za pomoć općinama i gradovima ukoliko se proglasi stanje prirodne nesreće ili elementarne nepogode. Ta sredstva su raspoloživa i trebalo bi ih aktivirati odmah radi hitnih intervencija i pomoći ugroženim ljudima, izjavio je premijer Ružnić. Slijedi veliki posao u saniranju šteta, te da će zbog zimskih uvjeta biti neophodna efikasna koordinacija i angažovanje svih raspoloživih tehničkih resursa, stoji između ostalog u informaciji vlade USK. Sutra će biti održana 21. redovna sjednica Općinskog vijeća Sanski most, za koju je predložen dnevni red od 15 tačaka. Sjednica se održava u sali Općinskog vijeća s početkom u 9 sati. Općinsko vijeće Sanski most na narednoj 21. redovnoj sjednici razmatraće prijedlog budžeta općine Sanski most za 2023. godinu u iznosu od 26.163.220 km. Tako je u konačnoj verziji budžet predložen za ovu godinu u odnosu na nacrt koji se našao u javnoj raspravi povećan za preko 5 miliona konvertibilnih maraka.
Podsjećamo, nacrt budžeta općinsko vijeće usvojilo na prethodnoj sjednici koja je održana u novembru, nakon čega je upućen u proceduru javne rasprave. U međuvremenu, uz centralnu, održane su javne rasprave za sve mjesne zajednice na kojima su pojedinci i udruženja imali mogućnost da iznesu svoje prijedloge vezano za ovogodišnji budžet, isti od strane općinske službe za financije dostavljen općinskom vijeću na usvajanje. Pored budžeta za 2023. godinu, na ovoj sjednici predviđeno je da vijećnici prethodno razmatraju prijedlog odluke o izmjenama i dopunama budžeta općine Sanski Most za 2022. godinu, odnosno njegov rebalans koji je utvrđen u iznosu od 19,4 miliona konvertibilnih maraka. Na dnevnom redu naći će se i prijedlog odluke o komunalnim taksama i tarifi komunalnih taksa, zatim prijedlog odluke o utvrđivanju vrijednosti boda za komunalnu naknadu za 2023. godinu, te prijedlog rješenja o imenovanju komisije za vansudska poravnanja. Općinsko vijeće na ovoj sjednici razmatrat će program rada Općinskog vijeća Sanski Most za 2023. godinu, plan i program rada za narednu godinu Općinskog sportskog saveza, nogometnog kluba Podgrmeč i Rudar iz Kamengrada, a na dnevnom redu je informacija o poduzetim aktivnostima u vezi eksploatacije na lokalitetu Orišlje, kao i informacija o stanju zdravstva u zdravstvenoj ustanovi Dom zdravlja Sanski Most. U Jelisejskoj palati u Parizu na današnji dan 1995. godine potpisan je Dejtonski mirovni sporazum, kojim je zvanično prekinut četverogodišnji rat u Bosni i Hercegovini. To stand up and for us to join them standing and express our appreciation for what they've done in Dayton and our hopes for the future. Potpisivanju sporazuma prethodio je dogovor 21. novembra iste godine u Daytonu u Sjedinjenim Američkim Državama. Tim dokumentom Bosna i Hercegovina ustrojena je kao država tri konstitutivna naroda i ostalih. Dejtonski sporazum potpisali su glavni akteri mirovnih pregovora, predsjednik Republike BiH Alija Izetbegović, predsjednik Hrvatske Franjo Tuđman te predsjednik Srbije Slobodan Milošević. Sve tri države nastale su raspadom Socijalističke federativne Republike Jugoslavije. Sporazum se sastoji od 11 aneksa, među kojima je i aneks 4 Ustav Bosne i Hercegovine. Njime je potvrđen suverenitet, teritorijalni integritet i neovisnost Bosne i Hercegovine kao države. Određeno je da se Bosna i Hercegovina sastoji od dva entiteta, Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, i da je čine konstitutivni narodi, Bošnjaci, Hrvati i Srbi, zajedno sa ostalima. Prema tom sporazumu Federaciji BiH je pripalo 51, a Republici Srpskoj skoro 49% teritorije. Formiran je distrikt Brčko kao posebna teritorijalna jedinica. Kancelarija visokog predstavnika u BiH je glavni autoritet u tumačenju sporazuma. No Dejtonsko ustavno uređenje BiH postalo je jedno od osnovnih problema u funkcionisanju moderne BiH kao i prepreka na njenom putu prema euroatlantskim integracijama. U naselju Zdena posljednjih nekoliko mjeseci realizuje se veoma značajan projekat rekonstrukcije Prvomajske ulice i zanadati se da će vremenske prilike poslužiti izvođače radova da u što skorije vrijeme okončuju ovaj veliki infrastrukturni projekat. Ovih dana započelo je postavljanje betonskih ivičnjaka za trotoare tako da se već naziru konture budućeg izgleda ove ulice. Inače, još od polovine mjeseca septembra uvođenjem izvođača radova od strane nadzornog organa u ovaj projekat, radnici i mehanizacija firme Divel angažovani su na ovom gradilištu gdje se cijelo vrijeme obavljaju radovi na uređenju i pripremi terena za asfaltiranje. Dužina ove dionice iznosi 1400 metara, a projektom je planirana širina ceste od 6 metara s trotoarima duž obe strane puta. Vrijednost projekta iznosi preko 920.000 maraka, a financira se sredstvima koja su osigurali općina Sanski Most i vlada Federacije BiH. Inače, u ranijem periodu u ovome dijelu Prvomajske ulice izgrađena je kompletna kanalizaciona mreža, vodovodni sistem i druga komunalna infrastruktura.
U zavisnosti od vremenskih uslova može se očekivati da svi planirani radovi na ovom dijelu saobraćajnice budu ubrzo okončani, tako da bi na zadovoljstvo građana ovog dijela grada ova ulica ubrzo mogla poprimiti sasvim novi izgled. U organizaciji javnog preduzeća Gradska dvorana Sanski most sutra zvanično počinje novogodišnji turnir u malom nogometu. Na rasporedu su tri utakmice, a prva počinje u 18 sati. Ovaj tradicionalni sportski događaj je trebao početi u protekli petak, ali je zbog trenutnog odigravanja utakmica na svjetskom nogometnom prvenstvu u Kataru odlučeno da se početak prolongira za 15 dana. Ove godine kotizacija za učešće na turniru iznosila je 200 maraka, a prijavljeno je 16 ekipa iz Sanske i susjednih općina Ključ i Prijedor. Na turniru će se igrati po sistemu svak sa svakim, po grupama, a najbolje ekipe iz svake grupe će se plasirati u naredni krug takmičenja. Polufinalne utakmice će se odigrati 29. decembra, a dan kasnije je utakmica za treće i prvo mjesto. Tokom odigravanja turnira u pauzi između utakmica nastupit će dječaci i djevojčice iz sanskih nogometnih škola, a planirana je i utakmica nogometnih veterana iz Sanskog mosta i njihovih gostiju iz drugih BH gradova. Također za finalnu noć će biti organiziran bogat zabavni program i nekoliko revijalnih utakmica. Pomenimo, nagradni fond iznosi čak 8.000 maraka, tako da nagrada za prvo mjesto iznosi 5.000, za drugo mjesto 2.000, dok će treće plasirana ekipa dobiti 1.000 maraka. Pored prvoplasiranih ekipa, nagradit će se i najbolji pojedinci turnira, odnosno najbolji igrač, strijelac i golman. Dakle, ljubitelji nogometa u Sanskom mostu će u narednih 15 dana uživati u velikom broju uzbudljivih i neizvjesnih utakmica. Na kraju, treba istaći da organizator novogodišnjeg turnira najavljuje brojna iznenađenja i tombolu sa bogatim nagradama za publiku, što je dodatno povećalo interes za ovaj sportski događaj. Generalni pokrovitelji turnira su općina Sanski most i Bihaćka pivovara. Poštovani gledalci, u nastavku emisije opširnije govorimo o vremenskim prilikama. Danas je u Sanskom mostu bilo pretežno oblačno vrijeme sa kišom u višim područjima i na planinama sa susnježicom ili snijegom. Vjetar slab promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 0, a najviša dnevna temperatura 2 stepena. Sutra će u našem gradu u jutarnjim satima biti umjereno ili pretežno oblačno uz postepeno naoblačenje tokom dana. Vjetar slab sjeveroistočni, jutarnja temperatura 0, a maksimalna dnevna 6 stepeni Celzijusa. Moguća sunčana razdoblja u prvom dijelu dana pozitivno će uticati na raspoloženje mnogih. U drugom dijelu dana na raspoloženje i zdravstveno stanje meteoropata i hroničnih bolesnika ipak će sve više uticati približavanje atmosferskih nestabilnosti zbog kojih biometeorološke prilike neće biti sasvim povoljne. Poštovani gledalci, pratili ste još jedno izdanje emisije Hronika Sana. Sa vama smo i sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Do gledanja.